članovi Pukačkog orkestra Hrvatskog katoličkog glazbenog društva Podstrana. Jedan od najstarijih orkestara u Primorskoj Hrvatskoj, ovo društvo je osnovano davne 1907. Do godine slavi impozantan jubilej, 110 godina od osnutka, a osnovao je mještanin Podstrane Don Petar Car, koji danas ima svoju ulicu u Podstrani. Broj 30 članova, no ja najavljujem na njihove predstavnike, gospodina Mladena Žanića i gospodina Nikšu Ercega, koji će nam se pridružiti na bini s jedinstvenom izvedom skladbe Lemon Tree. Uživajmo.